Na današnjoj konferenciji za medije Ivan Rakić, zamenik predsjednika gradskog odbora Stranke slobode i pravde u Subotici, ukazao je na ozbiljne propuste u radu gradske uprave Subotice. Rakić je istakao da ti propusti prevazilaze nivo nestručnosti i upućuju na osnovanu sumnju u koruptivne radnje koje direktno utiču na kvalitet života građana. Građani Subotice već plaćaju najskuplje komunalne usluge i javni prevoz u Srbiji, a uz to imaju prosečne plate koje su za 10.000 dinara ispod republičkog proseka. Ovakvi slučajevi dodatno siromašuju građane, rekao je Rakić. Kao jedan od najočitijih primjera lošeg upravljanja, Rakić je naveo hakovanje sajta gradske uprave Subotice koje se dogodilo 5. februara ove godine, neposredno pred lokalne izbore. Prema njegovim rečima, na sajtu su se nalazile ključne informacije o funkcionisanju opštine, ugovori, rješenja i odluke koje su tokom predizbornog perioda bile nedostupne javnosti. Posebno zabrinjava, kako SSP navodi, angažovanje firme Digital House Power DO, osnovane 2021. godine, s kapitalom od samo 3.000 dinara za izradu i održavanje sajta. Firma je prvobitno napravila sajte za 8.400 evra koja je potom hakovan, da bi nakon toga bila angažovana za izradu novog sajta i platforme za bezbednost informacionog sistema za čak 14,4 miliona dinara, odnosno 120.000 evra, bez javne nabavke. Održavanje i izradu sajta je vršila firma Digital House Power DOO, koja je osnovana 2021. sa osnivačkim kapitalom od 3.000 dinara. Osnivač je Stefan Radonjić. Ta firma je napravila sajt i održavala sajt pre hakovanja, takođe održavala obuke zaposlenih. Napravili su 3 ugovora pre hakovanja sajta, tačno ispod 1 miliona dinara, koliko je potrebno da, to je maksimalna cifra koja može da bude bez javnih nabavki. Po kojoj osnovi je ta firma sa osnivačkim kapitalom od 3.000 dinara dobila ovako važan posao? Da li je tu možda nagrađena nečija stranačka lojalnost i botovanje na društvenim mrežama? Za uslugu izrade virtualne platforme za vizualizaciju i bezbednost informacijonog sistema je firma Digital House Power DO nagrađena novim ugovorom od 14,4 miliona dinara, to je 120.000 evra. Tu cenu nije uračunat i dodatni ugovor za obuku, izradu nove, za ugovor za izradu nove mail platforme, ugovor za održavanje sajta koji se na mesečnom nivou naplaćuje 82.500 dinara, kao i ugovor za usluge analize i forenziku starih podataka. Svi ti ugovori su obavljeni bez javne nabavke. Od 2021. godine je na ovaj sajt bačeno skoro 200.000 evra, a on je vredan istoti deo potrošene sume. Rezultat svega ovog jeste da su građani Subotice dobili sajt izrađen u WordPressu koji ne ispunjava ni minimalne kriterijume bezbednosti po ceni od 200.000 evra. Pored već navedenih manjkavosti što se tiče samog sadržaja, sajt je podložen hakovanju sada više nego ikada, s obzirom da se ove izrade u većini slučajeva koristi za privatne svrhe ili mala preduzeća, gde zahtevi za sigurnost nisu veliki, a sajt timni ne koštaju mnogo. Bitni podaci se pohranjuju na nesigurnim lokacijama i pitanje je momenta kada će sajt ponovo pasti. Informacije bitne za građane ponovo mogu biti izgubljene preko noći. Možda je to i cilj. Kako se štedilo na sigurnosti, tako se štedilo i na dizajnu. Za cenu od 200.000 evra, naručilac očekuje da će dobiti originalan, custom dizajniran i programiran website, a ne kupljenu kopiju koja košta 59 dolara. Taj isti template je korišćen do sada 1415 puta za izradu drugih sajtova. Ovakav sajt bi polustručna osoba mogla napravi za par radnih dana, a cena ne bi trebala da bude veća od 2000 evra. Održavanje sajta ovakve kompleksnosti ne bi trebalo da košta više od par stotina evra godišnje, a ne 8000 evra koliko je naplaćeno.
SSP je pozvao nadležne institucije da hitno ispitaju sve koruptivne radnje povezane sa ovim slučajem, uključujući moguće veze između pomenute firme i predstavnika gradske uprave. Ovo je samo jedan primer katastrofalnog i po svemu sudeći koruptivnog vođenja gradskih financija, zbog čega svi mi živimo lošije. Građani Subotice zaslužuju odgovornu vlast, a ne sistem koji privileguje uske krugove bliske vladajućoj stranci, zaključuje Rakić. Konferenciju je SSP završio pozivom građanima da traže odgovornost i transparentnost u radu lokalne vlasti, ali i pozivom da se u petak u 11 sati i 52 minuta stane na 15 minuta. Poziv naravno je poslat građanima, na sajtu je evidentno da to ima, da se stane na tih 15 minuta. Koliko će se njih odazvati, to ćemo videti. Mi u svakom slučaju učestvujemo.